Sura prva. Al-Fatiha. Pristup. Objavljena u Meki. 7 ajeta. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tebe, Allaha, gospodara svjetova, hvalimo. Ar-Rahmanir-Rahim. Milostivog, samilosnog. Maliki yawmiddin. Vladara dana sudnjeg. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Tebi se klanjamo i od tebe pomoć tražimo. Ihdina as-siratal mustaqim. Uputi nas na pravi put. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Na put onih kojima si milost svoju darovao, a ne onih koji su protiv sebe srdžbu izazvali, niti onih koji su zalutali.